svi putevi danas vode za Trebinje, bar po broju turista koji se nalaze u gradu Sunca. Koncert Zdravka Čolića je očekivano privukao najviše pažnje. Živim u Beogradu, rođen u Zrenjaninu, znači, ali nikad nisam odlazio odavde. Roditelji sam iz Hercegovine. Evo, večeras je koncert Zdravka Čolića. Jeste. Čola, ili ima niko bolje od Čole? Stalno dolazim iz Dubrovnika. U Dubrovniku imam kuću, ali nažalost u Njemačkoj sam. Ali ovdje Trebinje moje uvijek bilo. Hoćete prisustvovati večeras koncertu? Hoćemo. Omiljena pjesma? Zvao sam je Emily. Da, isto, njeno ime je Emma. Iz Zenice smo, došli smo da pogledamo neke prijatelje, da vidimo i tako. Nismo znali da je danas grad, dan grada, ona i prelijepo, šta da kažem. Ovo je bukvalno sezona sa najviše turista, sve je prepunjeno, evo, i moj drugar je jedva našao smještaj ovdje. I'm from Russia. Iz Rusije sam, ali živim u Crnoj Gori već 5 mjeseci. Mnogo volim Trebinje. Najvažnije je što je već sada oboren rekord turističke sezone iz 2019. godine. Pored različitog kulturno-zabavnog programa koji je pripremljen u sklopu obilježavanja slave grada, najveće interesovanje izazvalo je nastup Zdravka Čolića. Imali smo upite iz različitih dijelova bivše Jugoslavije. Ovdje su sigurno turisti iz različitih zemalja Evrope, imamo i strance. Procjene neke su između 10 i 15 hiljada da će biti na koncertu, a definitivno možemo da kažemo da je između 7 i 8 hiljada ljudi, turista, večeras će da noći u Trebinju. Iako je u gradu Sunca danas oblačno vrijeme, kažu da ništa ne može pokvariti večerašnji koncert koji se već godinama iščekuje u Trebinju.